otprilike to odgovor na ovo pitanje. Imamo još jedno. Kaže pitanje, obratio sam se jednom našem šejhu i upitao ga šta misli, da li je pametno da se oženim sa jednom hudovicom. Vjerojatno misli jel, u više ženstvo, jel? Kao drugom ženom. Jel? Jel tako? Kaže, on mi odgovorio da se manem toga i da je vrijednije da se pozabavim hifzom Kur'ana. I šta je sa pitanje? Pitanje da li je ovo ispravan odgovor. Jel? Pazite, inače, upoređivanje dobrih dijela, upoređivanje među dobrim dijelima, pogotovo kada su ona na istom stepenu, znači reći ovo je bolje, znači to je jel, presuđivanje među dobrim dijelima na osnovu nemanja dokaza. I time se ne treba baviti. Da kaže bolje oba recimo dijela, u ovom slučaju recimo, ako kažem da je hifz Kur'ana, to je na nivou umeta mustehab. Hifz Kur'ana, učenje Kur'ana, napravite mustehab. A ženitba sa drugom ženom ili trećom ili četvrtom, također po skupini učenjaka je mustehab, osim oni koji kažu da je samo dozvoljeno. Znači ovdje bi bilo znači, upoređivanje između dva mustehaba, koje je bolje, koje je vrednije. Da je u pitanju ovdje kolizija između ovog dvoga, onda možemo govoriti o tome šta je bolje i preče za određenu osobu. Znači, to presuđivati za sve ljude muslimane je neispravno. Možemo konkretno za određenu situaciju nekom čovjeku reći šta je bolje za njega. Iz konkretne njegove situacije. Prema tome, znači, ovo pitanje, odnosno ne ovo pitanje, ovo što je odgovoreno od strane šejha koji je odgovorio, znači, nije, on ako je htio da tu osobu posavjetuje, misleći za njeg lično da to da je bolje da se bavi time nego da se upušta u to, poznavajući njegovo stanje da on ne ispunjava šarte da oženi drugu, treću, četvrtu ženu, znači to ima smisla. Ali ako se misli uopćeno da to važi za sve muslimane, to je apsolutno neispravno i netačno sa šarijaske strane. Zašto? Zato što znači da tako nešto nemaš dokaz. Da nemaš šarijaskog argumenta koji kaže da je bolje da čovjek jel, uči hifz nego da oženi drugu ženu. Na kraju krajeva imamo u praksu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem suprotno tome. Jel. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ženio više žena, a učio je Kur'an onako kako me silazla objava. Nije sačekao da mu spusti se sav Kur'an i da nauči ga sve na pamet, pa da onda tek se ženi. Niti su to radili najbolji u ovom umetu, počeo od četvorci halifa pravovjerni, koji su u stvari bili, svi imali više žena. Neki tri, neki četiri. I čak se ne prenosi od njih da su naučili Kur'an na pamet, a imali su više žena. To nam u stvari ukazuje da je to dokaz protiv ovog ovdje što je spomenuto. A u osnovi to nema kolizije između toga dvoga. Jel? Čovjek može oženiti drugu ženu i bavi se hifzom. Čovjek može baviti se hifzom i ne imati nijednu ženu. Čovjek može znači, imati četiri žene i baviti se hifzom i hifzirati, biti hafiz i tome slično. Tako da između toga nema kolizije. Na kraju krajeva postavljam ovdje pitanje. Dobro, neka dadne prednost hifzu. Neka hifzira Kur'an. Nek mu treba 2 godine. Ako je slabiji hifz, 3 godine. Ako je još slabiji, 4-5 godina mu treba za hifz. Neka nahifzira Kur'an. Šta poslije toga? Hoće li onda možda se oženi? Ili ćemo mu izmjeti još neko drugo dobije djelo? Pa mu reći, aj sad radi ovo drugo. Aj sad malo, jel, idi malo u džihad, ko što kažu naši anumeni. Idi malo u džihad, pa onda, jel. Da vam je, kaže, ono što vama godi, jel. Idi, kaže, u džihad, dobrovoljni džihad. Idi to, kaže, a ne palo ti ovo što tebi godi. Znači, ne ide se tom logikom, jel. Onaj koji ispunjava šarte da može da oženi drugu, treću, četvrtu, Allah dž.š. mu to dozvolio po skupinu učenjaka, to je mustehab, najbolje u ovom umetu se imali više žena, prema tome oko toga ne treba filozofirati i praviti nekakve filozofije i izmišljati neka pravila koja sa natezanjem, navlačenjem, znači što ne ukazuju šerijski argumenti. Tako znači da ovaj odgovor koji je odgovoren, znači zavisi od stanja šta je mislio pod ovim odgovorom, a u osnovi on nije jel, ispravan i prihvatljiv, Allah zna najbolje. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة.